ja smatram, prvo želim se zahvalim EU regionu na pozivu. Mislim da je dragoceno da razgovaramo o temi koja nam je zajednička, a to je multikulturalna sredina, zajednički život i saradnja sa komšijama i prijateljima sa druge strane granice. Vojvodina tu ima izvanredne iskustva. Mi imamo i programe prekogranične saradnje i sa Hrvatskom i sa Mađarskom i sa Rumunijom. Od 1. jula bit ćemo potpuno praktično poluostrovo u Evropskoj uniji, pošto ćemo sa svih strana biti okruženi Evropskom unijom. I ono što je naše bogatstvo je što ima 26 etničkih zajednica koje žive. Vojvodina danas ima 6 zvaničnih jezika koje se govore u Skupštini Vojvodine. I naravno veliki broj projekata sa komšijama i prijateljima u Rumuniji, Mađarskoj i Hrvatskoj. Do sada smo mi apsorbovali preko 110 miliona eura iz evropskih fondova, pre svega tim projektima preko granične saradnje, kada dolazi do razmene iskustava i naravno do infrastrukturnih velikih projekata koji su značajni za zemlje partnere.